Postoji li mogućnost da bošnjaci na, na, na javnom servisu RTS-u dobiju redakciju na bosanskom jeziku? To je ustavna obaveza, to je zakonska obaveza. Međutim, zapravo na ovim antagonizmima unutar političkih ovaj, odnosa u Sanđaku između ovih stranaka, na nedostatku punog, da kažem, legitimiteta jedne strukture, u ovom slučaju naše, da, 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 da potpuno budemo delegirani od naroda, upravo na tim raskoracima se zlupotrebljava, recimo, ovaj, državna televizija i nema mogućnost da, da, da ono što nam zakon garantira. To isto, po istoj logici je ovaj, zaustavljeno, odnosno spriječeno vraćanje vakovske imovine islamskoj zajednici, jer je napravljena paralelna tvorevina koja, koju su nazvali islamskoj zajednicom, da su kazali ne znamo kome da damo. Tako da, u stvari, oni koji ne žele dobro muslimanima, bošnjacima i sanđaku, oni ovaj, zapravo proizvode Do, u stvari dolijevaju ulje na ove antagonizme kako bi to odlagali. Dakle, to je neminovno i to se to bi se, to se ovaj, mora riješiti, ali znate kako, dakle, sloboda i prava e, nisu samo pitanje zakonske kategorije. To je pitanje kapaciteta našeg shvatanja, naših dometa. I dokle god vi imate unutar populusa, unutar naroda i unutar političkih elita u Sanđaku, nedostatak minimuma konsenzusa o ključnim nacionalnim pitanjima, onda će naši protivnici i neprijatelji da profitiraju na tom.